Pozdrav iz Cazina, uživo naravno poštovani gledalci. Počeću možda neobično. Dobro veče. Selam alejk. I smrt fašizmu. Zašto to izgovaram? Zato što je krajem 92. godine ovdje na ovom trgu, lijepom čistom trgu u Cazinu, se desio taj pozdrav, trop pozdrav da tako kažem. Postoji jedna historijska nepravda, a nevjerovatna je činjenica. Krajem 1942. godine, Tito, komandant Partizana, tajnovit, poznat samo po nadimku, je ovdje, baš ovdje, i to tek krajem 1942. godine, izgovorio svoje pravo ime i otkrio svoj pravi identitet. Fenomen je, provjeravao sam to u desetinama knjiga, izvora i tako dalje. Svi autori pišu, kažu i tvrde da je na ovom trgu bilo desetine hiljada krajiških muslimana, Cazinjana. I otkud taj pozdrav? Kada je pozdravio prisutne sa smrt fašizmu, desetine hiljada ljudi mu je odgovorilo alejkum selam. Pored njega je bio Pozderac, Nurija Pozderac, ubrzo za nekoliko dana prvi potpredsjednik Avnoja. Priča o tom čovjeku je posebna priča. Tito je tada, doslovce sa ovog mjesta, doduše bila je Bina, rekao: poštovani i dragi krajišnici, ja se zovem Josip Broz Tito, Hrvat sam iz Zagorja i mašin bravar sam. Na ovom trgu, treba bi na svakom trgu da je tako, postoje dvije spomen ploče. Jedna je sa Ljiljanima, braniocima Bosne i Hercegovine u ovom ratu. Odmah do nje je spomen ploča sa petokrakom, palim borcima Narodno-oslobodačkog rata, najveći sin naših naroda, drug Tito. Cazinska krajina je, rekao bih, krajina u krajini. Znate da je zovu ljuta krajina. Morate znati jedan podatak koji je prosto opet nevjerovatan, historijski obrađen, ali ljudi to i ne čitaju. Jedina pobuna koja se desila za vrijeme Titove vlasti, dok je on bio živ, do 1980. godine, bila je ovdje Cazinska buna. Bunili su se ljudi, nisu htjeli u zadruge, u te organizacije i tako dalje, ali suštinski je to bila pobuna za zemlju. I to vam je jasno. U svakom ratu kroz historije ovi ljudi se jednostavno bore za zemlju. Ne daju zemlju. Bila to zemlja, država Bosna i Hercegovina, bila to svoja lična, privatna zemlja. To je jedna strašna, fenomenalna priča. Nepravda je prema Cazinu i to što ga nema u historijskim knjigama, a suštinski je odavde počelo stvaranje Jugoslavije i obnova državnosti Bosne i Hercegovine. Dakle, ovdje je obavljena sva priprema i tu je Tito živio i radio, a u Bihaću je održano prvo zasjedanje Avnoja. Ne postoji bolji grad, bolja mjesta za tu priču o stvaranju Jugoslavije, Bosne i Hercegovine, obnovi od Cazina i od Bihaća. To je nekako rađona te nove, moderne države. Prelijep grad, čist grad, Cazinska krajina, ljuta krajina i jedan nevjerovatno ponosan narod. Govorit ćemo i šta su radili u onom ratu i šta u ovom ratu. Vrlo je bitan taj moment, to kada se Broz Tito obraća tim ljudima, desetine hiljada njih prilazi partizanskim odredima i tu se dešava taj veliki, veliki, veliki projekat masovno. Već su bili krajiški Srbi u partizanskom pokretu, ali tu se počine. To su Majda i Asima. Dobro vam večer, Senade. Senade, lijepo ste ti to nagovorio, Cazin. Pa lijepo je. Posebne inspiracije. Ili ste nadahnuti nekako posebnim znakom? Ono što prvo vidim, ja to nešto volim kao Bihaću. Čista rijeka, čisti ljudi, ali mnogo čisto mjesto. Tako. Uredno, prosto nevjerovatno. Šta još ne znam o Cazinu i o krajini?
Dosta je toga. Evo, ja bih krenula nekako da te pitam, znaš li ti za pjesmu? Jesu li čuo zapravo za pjesmu? Jesam. Ej, Munire, gdje ti je Muharem? Jesam. I dobra je, i poučna. A ti ima još neki naziv za ljutu krajinu, za Cazinsku krajinu? Ima. Koji? Kažu, evo, kada bismo konsultirali knjige i one učene ljude, oni bi zasigurno kazali, ako bi stavili Cazinu u neke zemaljske okvire, da je to najzapadniji dio. Ali, pored toga, kažu i to da je ovo brdovita Cazinska krajina. Cazin, dobro vam večer i sretan vam dan nezavisnosti naše jedine domovine Bosne i Hercegovine. Dobro vam večer, Bosne i Hercegovine. Večer, kako ste? Ne, da moram da iskoristim ovo. Boga mi, aplauz u Bihaću, sam još bio jači i duži. Šta je ovo?